Kada je reč o realizaciji budžeta Prijepoljske opštine za 2018. godinu, on je ostvaren u iznosu od 1.020.000.000 dinara, kaže u svom izlaganju u Skupštini predsednik opštine Dragoljub Zindović, navodeći da je planom predviđeno ostvarenje od 1.215.000.000. Ostvarivanje planiranih rashoda je prouzrokovalo da moramo ili da smo morali da prenesemo određena sredstva za 2019. godinu i to su već ugovorene obaveze 2018. koje su u fazi realizacije i dobar deo tih prenetih sredstava je već sada realizovan u prvoj polovini 2019. godine. Ono što je karakteristika najveća ovog budžeta kada je ostvarivanje ovih programa, ostvarivanje programa u oblasti infrastrukture je najmanje realizovano. Zato postoji jedan veliki razlog, a to je dinamika izvođenja radova i korišćenje planiranih budžetskih sredstava za veliki kapitalni projekat, a to je saobraćajnica kolovrat seljašnica Slano Blato. Sindović je ovom prilikom govorio i o ostvarenim uštedama. One se pre svega odnose na uštede kod svih opštinskih organa, i kod skupštine, i kod opštinske uprave, i kod predsjednika, i kod opštinskog veća. Oni su značajno izraženi, vidjet ćete u ovim tabelama da su velike uštede, pogotovo kad je u pitanju reprezentacija. Značajne uštede su i kad je u pitanju trošak za službeno putovanje i to su prave racionalne uštede. Dnevnim redom razmatrala se i tačka koja se odnosi na izveštaj o radu javnokomunalnog preduzeća LIM. Prvi put, od kad pratim analizu rada komunalnog preduzeća u poslednjih bezmalo dve decenije, imamo pozitivno poslovanje. Imamo funkcionisanje iz delatnosti, odnosno iz sopstvenih prihoda. Za ove tri godine su urađene tako krupne i grandiozne stvari da ja lično nisam bio optimista da ćemo to uspeti. Ogromne zatečene obaveze, neizmirene obaveze, jednostavno rečeno velike dugove smo uspeli da svedemo na podnošljivu meru i u ovom trenutku komunalno preduzeće duguje samo za deo robnih rezervi. U nastavku zasedanja odbornici su se izjašnjavali i o predlozima za javna priznanja koja će biti dodeljena povodom 7. jula Dana opštine. Razmatran je i predlog odluke o izmenama i dopunama poslovnika Skupštine, radu ustanova kao i predlog odluke o taksi prevozu, gradskom i prigradskom prevozu. Opozicija je za ovu sednicu tražila dopunu dnevnog reda sa tačkama za koje kažu da su od velikog značaja za građane, a bilo ih je 4. Skupština je prihvatila 2, što je uslovilo da opozicioni odbornici ne prisustvuju ovom zasedanju.